الله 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 الله. الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فاولئك هم الخاسرون واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ونبيه ورسوله وسفيه من خلقه وخليله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم اما بعد u zadnje vrijeme se aktualiziralo pitanje koje je inače poznato u islamskom ummetu od vremena osnivanja mezheba do danas. A to je pitanje tih međumezhebskih razlika i slijeđenja određenog puta. Pa kada se god pojavi kakav problem u svijetu, onda ljudi žele na neki način da smire sledbenike dotičnog mezheba ili muslimane općenito, pa kažu slijedite taj mezheb. Dok se desi problem nekakav u Tunisu, odmah izađu imami i kažu mi smo malikijskog mezheba. Ne su meni kutili da ste i malikijskog mezheba. Dok te desi nešto na drugoj strani, mi kažu ne, mi smo šafije. U drugim se podrima kaže, kada se desi nekakav problem, slijedite hanefijski mezheb. Pa se time pokušava smiriti situacija ili da se ljudi odvrate od ludih ideja. Naravno, to nikakve veze nema sa mezhebom. Terorista može biti hanifija i malikija i šafija, ambelija i šija i motezilija i kaderija, svi mogu biti teroristi. Svako čiji je obim razuma toliko velik da ga može nekome ponuditi, da mu ga nafila čime želi i da nakon toga ide i da pravi probleme po dunjaluku, on može biti podložen da bude terorista. Bez obzira na njegovom mezhebu. A to nikakve veze nema sa čime? Sa mezhebima. To je više, ako bi morali to da definišemo, to je više nekakvo akaidsko ubjeđenje. Nego mezhebsko. Pa nije ispravno da se desi nekakav bombaški napad u Tunisu i da iziđu imam ili islamska zajednica kažu mi smo malikijskog mezheba. Što ako ste malikijskog mezheba? Time hoćete kazati da su hanefije teroristi ili šafije, hanbelije, ostali nisu? Mislimo na malikije. Nikako. To je znači pitanje koje se vraća na čovjekov razum i kako on shvatio i razumio vjeru, odnosno kako mu je neko koga on cijeni i poštuje predstavio vjeru. A ne vraća se znači na mezhebe, jer mezhebe je sunnet vol džemata, kao malikijski, prije toga hanefijski, šafijski, ambelijski, su mezhebi koji su priznati, koji zagovaraju umjereni put, srednji put, i nema sumnje da su četiri mezheba srednji put islama. Ako četiri pravne škole nisu srednji put islama, onda u islamu ne postoji srednji put. Pa je neprihvatljivo da se ljudi pripisuju jednoj pravnoj školi želeći kazati mi smo ispravni, to se nama ne može dešavati. Ne, to se ne može dešavati nikome koji je shvatio svoju vjeru, bez obzira koje je ti pravne škole bio, od ove četiri koje su priznate kod Ehlus Sunneta, pa čak i Zahirijska pravna škola, i ona ulazi u taj ukrug i taj okvir. Pa islamski učenjaci kada se raziđu u vezi s određenim pitanjem, kod njih se razilaze njihova shvatanja i razumijevanja, a ne razilaze se njihova srca. Za razliku od običnih ljudi. Kod običnih ljudi prvo što se raziđu srca. Prvo se srca razilaze. I nakon toga, znači, kod ulema nije tako bilo.
Raziđu sam se nakon toga vole, govori o jedne od drugima najljepše, za razliku od običnog svijeta, kod koga je znači to pitanje života i smrti. I to je bilo poznato od davnih vremena. Imam Ebu Bekr al-Maliki. Spomenuo u svom dijelu Ahkamul Kur'an. I to je spomenuo imam Kurtubi u svom tefsiru. I to je spomenuo imam Šaltibi u svom dijelu Muvafakat. Da je Ibnul Arabi al-Maliki, on prenosi tu priču. Ušao sam, kaže, u jednu džamiju i kaže, tu je ušao moj učitelj Ebu Bekr Turduši. Pa je klanjao i dizao ruke u namazu. Pa su tu sjedli mještani. Pa jedan od njih kaže, vidite, kaže, ovoga istočnjaka šta radi. Hajte ga, kaže, ubijte i bacite ga u more. Da niko ne vidi. Pa kaže, kad sam to čuo, srce mi se htjelo raspući od muke. Pa sam prišao, kaže, ljudi, šta govorite? Pa znate ko je Ebu Bekr Turduši? Dunjaluk takvi poput vas koji sjedite, ne vrijedite njega. Cipele njegove ne vrijedite. On je imam, on je učitelj Ibn al-Arabi al-Maliki, a to vam je dovoljno. Pa kažu, a dobro, što diže ruke u namazu? Što diže ruke u namazu? Ebu Hanifa, kada je rekao da se ne dižu ruke u namazu, i nama Malik po jednoj verziji, rekli nakon toga, idite i kogod diže ruku u namazu, uhvatite ga i slomite ga i bacite ga u more. Tako nas su nama učili. To je to shvatanje, znači, kod običnih ljudi koji doživljava ta razilaženja, mezhebska razilaženja, kao da je to razilaženje u osnovama, temeljima vjere. A naša sulama ne razilazi, hvala vam, u temeljima vjere. Uvez s tim, znači, oni imaju svi jednoglasno, jeli, mišljenje. Imam el-Mizi. On je učitelj i punac Ibn Kesira. Umro je 742. hidžreske godine. Kada je govorio šejhu islamu Ibn Tejmije, kaže šejhu islam Ibn Tejmije, kaže, nisam nikada vidio čovjeka poput njega, niti on vidio nekoga poput sebe. Kaže, ja nisam vidio nekoga. Šejhu islam Ibn Tejmije umro 728. hidžreske godine. Koliko je među njom? Neki 14 godina. Kaže, nisam vidio nikada nekoga poput njega, a ni on svojim očima vidio, nije vidio nekoga poput sebe. I nisam, kaže, nikoga vidio da bolje poznaje kitab i sunnet, niti da idu srednje slijede. Šafijske, on je šafijskog mezheba. Kaže, Ibn Tejmije, kaže, susreo sam se sa Ibn Tejmijom. Kaže, imao sam osjećaj, kaže, da su sve nauke Dunjaluka ispred njegovih oči otvorene i uzima šta želi i priča, a odvaja šta želi i neće da nam govori. Ima sve knjige ispred sebe i govori ono što želi. Šta god mu na um padne, govori, kao kaže da je sve nauke, da su ispred njega. Imam Sujuti, kaže, to je, kaže, šejhul islam. Za njega kaže šejhul islam, kaže mučtehid, mufesir, faqih, muhaddis, sve živo objedinio. Ibn Hajar al-Skalani, kada je govorio o šejhu islamu Ibn Tejmiji, u svome takrijevu, kada je pregledao knjigu Radul Wafir od Ibn Nasira Dimaškija. Ibn Nasira Dimaškija je umro 842. hidžreske godine. I ima djelo koje se zove Radul Wafir, bujni odgovor. Odgovorio jednom učenjaku koji je rekao, ko kaže za šejhu islama Ibn Tejmiju da je on šejhu islam, kaže, to nije musliman, to je nevjernik. I onda je došao Ibn Nasir al-Din Dimaški i spomenuo 85 učenjaka od vremena Ibn Tejmije do njegovog vremena, to je neki stotinu i nešto godina, koji su ga nazvali Ibn Tejmijom. 85 najvećih imama u to vrijeme, svi ga nazvali Ibn Tejmiju kako? Šejhul Islam. I sad došao ovaj učenjak, a ja neću govoriti koje on pravne škole, ni koje pravne škole pripada, nemate potrebe to da znate, pa da onda to moram nakon toga ispirati.
Nemate potrebe znati. I kaže, ko kaže da on ima temi, kaže on je kjafir. Pa dobro, že nije problem u ima temi, problem ti je vamo 85 imama umeta koji su ga tako nazvali. I zato Ibn Hadžer, kada je pisao svoj takrijev, na ovu knjigu kaže, i kaže, on je šehul islam, kaže njegov imamet, u vjeri je, kaže, jasnine u sunce. Sunce, ko vidi i gleda, kaže, ja ne znam, je li ovo sunce? Je li tako? Mi ćemo ga spakovati na drugi dio Sarajeva. Tako. Mislim, bolnicu. Sumnja da li je sunce, sunce. Kaže, imamet Ibn Tejmije je jasnije nego sunce kada ti grije u 12 sati. I kaže, on je šehul islam bio juče i šehul islam je danas i kaže, tako će ostati sutra kao što je bio juče i kaže, to neće, kaže, poreći osim onaj ko ne pozna Ibn Tejmiju ili kaže, ko ne želi da bude pravedan. Jedan od dvojica. Ja si nepravedan. Ja si nisi upoznao Ibn Tejmiju koje šta. Priznali ova četiri učenjaka koje je spomenuto se šafije. A Ibn Tejmije je bio hanbelin. I povrh svega toga postoji još jedna veća razlika. A to je razlika u akide. Šehol sam Ibn je seletijski akide, a Ibn Hađar je bio šajskog, akajskog pravca, rahimehullahu ta'ala, taj veliki imam ovoga umeta. I može oslovno kada je šehol islam, bez imalo sumnje ikakve. Jer ako Ibn Hađar nije šehol islam, ne znam ko bi nakon njega mogu biti šehol islam. Međutim, niko na zemlji nije pogrešio. Iako je akida bila različita, tako o njemu govori. Imam Sujuti još više se razlikuje u akidi svojoj od imama Ibn Hađara, od Ibn Tejmije. Jer Ibn Hađar je bio imam za hadis. Ibn Hađar je znao sakupiti, znao prosijati. Imam Sujuti je više sakupljao. Prosijavanje mu nije bilo dobra strana kao Ibn Hađar. Pa je velika razlika u akajdu i opet pohvalno o njemu. To je naša ulema. To je naša ulema. Pa onda dođu ljudi pa shvate da je neko postavio mezheb, da bi oponirao nekome i da bi se hvalisao nečim i dičio. Niko od imama nije imao nije da napravi mezheb. Ebu Hanifi nije na kraj pameti bilo da će ga slijediti pola dunjaluka. On muslimana. Nije razmišljao o tome, niti imam Malik, niti Šafija, a posebno ne imam Ahmed. Čak u prvo vrijeme imam Ahmed, mezheb imama Ahmeda u prvo vrijeme nije bio mezheb kao što je mezheb Ebu Hanife i imama Šafije i Malika. Zato što je imam Ahmed bio muhaddis, koliko je faqih, on je bio više muhaddis nego faqih. Pa je tek kasnije se razvio njegov mezheb u pravom smislu, od vremena možda malo prije Ibn Kudame, Ibn Kudama pa nadalje. A niko od njih nije ciljio da napravi svoje mezheb, da ima svoje, da se kaže sutra, hanbelijskog mezheba. To ima Mahmed i imao. Pa islamski učenjaci kada se raziđu, oni se razilaze u razumijevanju i shvatanju argumenata, a ne razilaze se njihova srca. I onda dođemo mi i pogrešno shvatimo ta razumijevanja njihova i nakon toga onda nastaje onda belaj. Jedno pravilo kaže men kesure ilmuhu kalle irtiradu. Koliko se god čovjekovo znanje povećava, utoliko on ima manje prigovora drugima. Čovjek što više uči, on vidi da i od taj drugi što je nešto kazao i rekao i uradio, da ima ulemu koja je to kazala i da imaju argumente koji im dokazuju. Pa je to pod kapom šerijata na jedan način, taman i da je slabije mišljenje. Ali je pod kapom šta? Šerijata. To su kazali islamski učenjaci. I dokazali nečim. To je pod kapom šerijata, a ne mora biti prihvaćeno, može biti slabije mišljenje. Za razliku čovjeka koji zna jedno, naučio jedno, čuo jedno, ne zna ništa drugo i što drugo vidi. Pita tako kakav je šta? Kakav je odnos na slona? To sam vam spomenuo. Čovjek bio slijep cijelog života i jedan put progledao na sekundu i bilo do slona. I opet slijepio. I kažu mu, doplovila je lađa u luku. Kaže, a kakva je lađa odnosno slona? Gdje to upored? On zna slona, a u dunjalku i ništa drugo ne zna. Tako i čovjek koji nauči da nešto postoji u islamu jedno.
I nema ništa drugo. On samo gleda kroz ono što je naučio i to je ispravno. I ne može ništa drugo ni podrazno biti ispravno. Možda ovo poređenje nije najadekvatnije, koje smo spomenuli, međutim, čovjek mora znati da nije vjera ono što si ti naučio i ja i peti i deseti. Vjera je puno šira od toga. Znate šta smo mi uradili? Došli do jednog mora, upali jednu iglicu, izvadili napolje, ostala jedna kap i mi je spustili na dlan i držimo je na dlan. To ti. A tamo ispred tebe more. I ti kažeš ne, ovo je more, a ono tamo ja ne znam šta je. To tako izgleda, u redu? Pa je čovjek, znači, što više nauči, zna, ne mora, braćo, nije sve što je rečeno u šerijatu ispravno. Rekao, ne sve, sve što je rečeno, kazano sve to, nije ispravno sve. Nešto ima argumente, a drugo nema argumente, međutim, razlika je da je nešto poteklo od, iz običaja ljudi, prava, nekakvi, ovaj, nekakve hićaje, i došla velika islamska ulema koja je nešto kazala. To je ko nebo i zemlja, jer islamska ulema ne govori po svojim protjevima i kada je rekao, on se je na nešto pozvao. Tamo na logiku koja je bila protkana šerijetom i logika njegova odgovarala šerijetu, on ima pravo da to kaže. A obični ljudi to nemaju pravo. Pa je razlika, znači, velika između onoga što govori, znači, islamski učenjaci i onoga što čine, jeli, ulema. I ne znam, ulema, braćo, kada je govorila, oni nikada nisu govorili, kazali ono što mi pričao, imam Ahmed, nikada nije rekao ovo što sam ja rekao, to je vjera. I dobro, slušajte me. Mimo ovoga što čujete, ozi do treste, niti Ebu Hanife, niti bilo kod učenjaka. Imam Malik je govorio, kaže, ovo je, kaže, samo naše mišljenje, a kaže, nismo ubjeđeni u njega. Pa jeste, imam Malik ubjeđen ono što govori, definitivno. Međutim, hoće kazati, ne mogu ja kazati, ja sam taj koji govorim hak i niko drugi ne može progovoriti istinu, može sačuvati. I to daješ i doveže srca ljudi. Neki su govorili, kažu, moje mišljenje je ispravno, a postoji mogućnost da bude pogrešno. A tvoje mišljenje je pogrešno, a postoji mogućnost da bude ispravno. Allah te nagradio. Lepa ide ovdje. Može proći. Ja smatram da je moje ispravno, a tvoje, ha, da je pogrešno, s tim da postoji mogućnost da bude ispravno, da moje bude pogrešno. Pa čovjek uvijek ostavi mala vrata otvorena, kažemo ovo je u pitanjima gdje se ulema šta? Raziš. Gdje su nama raziš? A tamo gdje ulema, znači, ima jednoglasan stav, nema. Tu je, znači, ovaj, nemoguće bilo šta mijenjati, bilo kakva elastičnost, znači, je neprihvatljivo. Pa je kod ehlu sunneta, ono što je ehlu sunnet, čime je došao ehlu sunnet, to je vjera. Nema čovjeka od ehlu sunneta da ima vjeru pri sebi on sam, nego ehlu sunnet kao skupina ima ovaj vjeru pri sebi. I danas muslimani koji do čije se riječi drži i razilaženja gleda, to su muslimani, ehlu sunneta vel džemata. I to su muslimani koji su počeli sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Pa su nakon toga došle skupine, sekte, koje su došle sa svojim nekakvim pravilima i ubjeđenjima, pa su iskrivili ono na čemu su bili pokušali, jeli, parirati onome na čemu je ehlu sunneta vel džemata. U protivnom, ovi korijeni dolaze od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato kažemo ehlu sunnet vel džemat, jer se drže sunneta i džemata muslimana, na što nas je postao kao i kultura, ni sunnet. A nije nakon toga ko je došao, nakon toga došao i nazvao sebe nečim. Kažu za Ahmeda Didata da je došao, da je ne prilike sa šijama da je raspravljao. Pa ušao s papučama među njima, stavio papuče kod. I ušao među njima. Pa mu kažu, kakav je to edep, gdje je etika? Pa kaže, ovako je poslanik, sad kad je ulazio ko šija, on je, kaže, ulazio s papučama. Pa kažu, nije bilo šija vreme poslanika. Svobom poslanika. Kaže, pa dobro, dakle se vi pojaviste? Dakle vi dođeste? Nije bilo neko. Sunne, vjera, din, došao od vremena poslanika i nakon toga nastavljeno onako i kako ide. I nakon toga onda ljudi daju sebi nekakva imena. Ne, ti si musliman, možeš se pripisati onome što pripada poslaniku od kitaba i sunneta. Pripiš se tome i to sve. Pa je, znači, razilaženje, kod ehlu sunneta od džamata bilo razilaženje rahmeta i žalostno je to što su ljudi nakon toga, obični sledbenici, znači ti mezeva, prihvati to da je to razilaženja u temeljima vjere i nakon toga da vole i mrze u ime mezeba, i kako to nije bilo, znači, to nije bio put islamskih učenjaka, niti su, znači, tome pozivali. Kada bi pogledali koliko se pitanje razilazi Ebu Jusuf i Muhammed sa Ebu Hanifom.
U, reci. Pa dobro, teško je kazati, to su pretpostavke. Ali u brojnim pitanjima teško je kazati, jer mezheb je puno opširniji toga da bi neko si ovaj pobrojao ta pitanja. Zato bi mu život, bojim se, bio kratak. Međutim, u mnogo slučajeva se razilazili Ebu Hanife. Imam, Ahmed je bio od najpristijih učenika imama Šafija. Pogledajte mezheb jednog, pogledajte drugog. Ukoliko se... Imam Šafija sam ima, je li tako? Ima stari i novi štab. Ima različite mišljenje, tako. Ima različite mišljenje. Iako učenjak kad kaže, braćo, imam Šafija, kad kaže nešto u Bagdadu i potom kaže nešto u Egiptu, njemu se pripisuje jedno i drugo mišljenje. Jedno i drugo mišljenje se pripisuje dok se jasno ne odrekne jedno mišljenje. Ostaje, dok ne kaže to mišljenje ne zastupa više, odričem se sliču toga. Pa ćete raz, znači, ta razilaženja među islamskim učenjacima, znači da su bila poznata. El-Hatib el-Bagdad. On je umro 463. hidžreske godine. Kad je Ibn Abdul Berr, iste godine. Ima svojih dijela napisanih o raznoraznim naukama, našto hadijskoj disciplini, kojima niko pisao nije. Ubadao je tamo gdje niko nije smio ugostiti. Čuda je radio kada su u pitanju knjige i pisanja, ti mali studija određenim pitanjima, nikoga u tome, a ima svoje kapitalno djelo koje je štampano 20 tomova, a to je povijest grada Bagdada. On je napisao odgovor imamu Buhari. Ima djelo koje se zove Muwaddihul Awhami, koje je štampano 2 tomova. Odgovorio Buhari na njegovo djelo Velika povijest. Pa kada bi dali imamu Al-Hatib al-Bagdadi od dvije sablje i rekli, hajde na srni na Buhari. On rekao, ne, molim vas, ima li neko drugi mimo Buhari? Ima li drugi protiv mimo Buhari? Pa dobro, Buhari je goloruk, nema ništa, neka je goloruk, ima neko mimo Buhari, molim te. Ne može imam Hatib al-Bagdadi, može biti kao imam Buhari, nikako. Međutim, odgovorio imam Buhari, nije složio se u Buhari. To nikada nije među učenjacima, znači izazvalo šta. Imali su etiku, imali su edeb koji je danas nestao. Jedni prema drugim. Čovjek mora, braću, imati etiku, edeb prema svom bratu muslimanu uvijek. A našto kad dođemo do ovih razilaženja? Jer drugačije se ne može preći, te se razlike drugačije ne mogu prevazići. Kad sam spomenuo edeb, često vidim ovdje u džamiji naročito da pred džumu dođe neko ranije u džamiju da uzme nagradu. Fin. Šta uradi? Sjedne gore, nastoji se na zid i okrene se licem prema klanjača. I koliko dolazi vidi njega. Znači, 500-600 ljudi je okrenuti leđima, on je sam okrenut licem, jer jedan ili dvojica vamo dole. Jel on voli džamiju sa 5 zvijezdica, ali tako? Da se može komod osjećati, uvijek gdje ima deblji zid, to mi je bolje, ali tako? I okrene se i gleda u ljude. I još pruži noge. Pruži noge. Prema ljudima, onaj klanja pored njega i tako dalje, on njemu pruži noge. I onda duše imaju i ono što sjede prema efendiji pruže noge. Najbolje je bilo da stavi stolicu i da digne noge na stolicu prema efendiji, tako će biti upečatljivije ono što hoćemo kazati. Ulema je, braćo, tu taj edeb pružanja nogu na mjestima gdje se ljudi okupljaju ubrojala u ružne postupke u havarimul murure. A havarim murue čestitost, muškost, čestoljublje, nešto što ti bez toga ostaješ, odmah si degradiran dvije dereče. Imam Tortuši, Ebu Bekr Tortuši, koga smo spomenuli. On je to spomenuo u havarim murue. I to je od njega prenio imam Kadija ja, u svome dijelu Bugetu Raj. I prenio to imam Elaini, imam Ibn Ređan, u svom dijelu Muntehali Radat.
I prenio je to imam Nevovi. I prenio je to imam Elbehuti. I to su prenosili drugi učenjaci od njega. I niko se nije razišao sa njim da je to ružan postupak. Da na mjestu gdje su ljudi okupljeni da ti uđeš i da pružiš svoje noge prema. Koliko ljudi na džumi sluša džum? Kaže Allah, kaže poslanik. On je... I još šta je uradio? Stavi ovako ruke iza leđa. Ovako se nastavi sa na ruku. Kaže Šerid ibn Suvej, kako buha, kako vidiš imam Ebu Davudu svome sunenu. Kaže, prošao je pored mene poslanik, sa osrme, kaže i rekao, kaže, zar sjediš onako kako sjede oni na koje se Allah rasrdio? A kaže, sjedio sam i kada je stavio lijevu ruku iza leđa, oslonio se. Oslonio se, sjediš na način oni na koje se Allah rasrdio i još si imam noge pružio u facu. To ti je edeb i etika. Priča mi danas čovjek, danas nije danas priča, davno mi je pričao, kada je sjedli smo sa šehom Albanijom, kada je čovjek je sjeo, postavlja šehu Albaniju pitanja i kaže, noge mu krenuo, kaže, prema licu i kada je oslonio se i postavlja mu pitanje. Ti si na džumi dužan da se okreneš prema imamu. Kad sjediš u džami, od sunneta je da se okreneš prema imamu, ne da gledaš pravo, nego okreneš se prema imamu i gledaš u njega. Tako je došlo u hadisu. Šejh Albani kao cilje ispravnim i došlo je od skupine ashaba i ti se hadis mogu pojačavati. Da je sunnet okrenut se prema imamu. Čak Ibn Munzir kaže, to je stav svi učenjaka, Ibn Munzir kaže, to liči konsensu. Da se na džumi čovjek okreće prema imamu, a ne okrećeš mu noge. Niti okrećeš se jer da te neko klanja u tebe, prema tebi, to je mekruh, ko si učenjaka. Kod učenjaka četiri pravne škole je mekruh klanjati prema osobi. Omer je čak vidio neprilike čovjeka, Abdurazak je zabilježio da Omer vidio čovjeka koji klanja okrenut prema nekome, pa je došao njemu, uzeo štapom, kaže, a kada klanjaš okrenut prema njemu, pa je prišao i onome drugom. Ali su prošli, je li tako, bez batina. Kaže, ti se okrenuo, kaže, prema njemu i tako sjediš. Pa je to pogrešno. I tokom cijele hutbe okrenut i onda kada se namazao se okrene i koje. Pa je razilaženje među islamskim učenjacima Allahov sunnet. Taj sunnet se ne može prevazići ničim. Ko želi da kaže ne treba više da bude razilaženja, nema ga, on želi da uradi nemoguće. Međutim, razilaženje treba prihvatiti kao Allahovu mudrost među njegovim stvorenjima i da ljudi imaju različite mogućnosti i umne i fizičke i druge i da različno razumijevaju argumente. Jesu li svi argumenti decidnog značenja da se ne mogu razumjeti na dva načina? Jesu li nisu? Nisu. Jesu li svi ljudi istog razuma i svi mogu na isti način razumijevati određene stvari? Pa što onda čudo što se razilaze? Čemu je problem? Ali mi muslimani smo umjetnici da fabriciramo problem. Kad nemamo problema, moramo ga. Moramo ga izmisliti, moramo ga osmisliti. A uzvišeni Allah od nas traži da budemo jedinstveni, da zadržimo njegovu ruženju. Dobro. Vokuduha nasu wal hijjar. Čuvajte, šta kaže učitelj? Čuvajte se vatre, čije će šta? Gorjevo, ljudi i kamenje biti. Uiddetul muttaqin. Čije će? Mi smo ovaj ajet završili zadnji put. Došlo je u predaj jednu jedinu mesu da mi smo govorili da je ovo šta? Kamenje koje je, kako? Poskod, koje gori. U jednoj predaj od jednu mesu da se kaže da je ovo kamenje Allah stvorio na dan kada je stvorio nebesa i zemlje. Da je stvorio šta? Ovo kamenje koje će biti gorivo. Znači, pripremljeno je, znači, već tad i priprema se ljudima od vremena stvaranja nebesa i zemlje. Međutim, ovu predaju spominjamo zato što kad Ibn Mesud kaže ovako nešto, to je u propisu hadisa. Ne može Ibn Mesud govoriti ovo po svome nahođenju. Pa je
Ovaj rivajet, njega je prenio Ebu Muavija al-Darir. Od Misara ibn Habiba al-Džermija. A Ebu Muavija al-Darir, njemu ime Muhammed ibn Hazim, on kad prenosi rivajete, ima dodatke koji nisu došli putem al-Ameša, Sulejmana ibn Mehrana al-Ameša, ti dodaci su problematični kod hadijskih stručnjaka. Znači, prenosi Ebu Muavije, Muhammed ibn Hazim al-Darir, jel tako? To je onaj Ebu Muavija, kome je Harun al-Rashid, kako spomnje al-Khatib al-Baghdadi i imame Zahbi, polijevao mu na ruke, on je bio slijep. On mu kaže, znaš li ko ti polijeva? Kaže, ne znam. Ja sam, kaže, Harun. Kaže, poštivajući, kaže, tvoje znanje koje nosiš. Harun al-Rashid, halifa muslimana, došao da polije na ruke, da ofere ruke, slijepac posle ja. A taj slijepac je Ebu Muavija. Ali Ebu Muavija je bio problematičan kad prenosi hadise, ako imaju dodaci u hadisima koji nisu pomenuli drugi prenosioci, ako su ti dodaci od Al-Ameša, može, zato što je bio njegov najprisniji učenik, ako nisu Sulejmana ibn Mehrana Al-Ameša, onda su bili problematični. Onda ima prigovor tim. A ovdje su šesterica od učenika Misara ibn Habiba, El-Džermija spomenuli, nisu spomenuli da su, ti, da su ta kamenja stvorena, da je to kamenja stvorena šta? Na dan kada Allah stvore nebesa i zemlju. Što znači da bi znači, ovaj rivajet od Ibn Mesuda u ovome kontekstu bio problematičan. Jer se izdvojio jedan od učenika koga? Misara, Ibn Habiba, Al-Džermija, jedan od njegovih učenika, jedan je od njih Ebu Muavija i imamo još šestericu, sedmerica su ukupno. Šesterica kažu jedno, a jedan se odvojio sam i dodaje nešto u to. I kažemo, Boga, ova šesterica su šta? Preći da se oduzme, naročito znajući da ti imaš problema ako dođeš sa dodacima koji nisu bilo tvoga osnovnog učitelja, a to je ko? Rameš. Dobro. Nakon toga kaže uzvišeni Allah Azza wa Jal وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِنُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْحَارِ كُلَّمَا رُزِكُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةِ الرِّزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلِ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَحَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ I ti obraduj i obraduj one koji vjeruju i koji dobra djela čine da im pripadaju dženneti ispod kojih rijeke teku kad god iz njih budu opskrbljeni kakvim plodom, oni kažu mi smo i prije ovim bili opskrbljeni. A bivaju im davani samo njima slični. U njima im pripadaju žene čiste i oni će u njima vječno boraviti. Ovdje je uzvišeni Allah tebarak je oteala u ovome ajetu. Ovo je kuranski odgoj ljudi. Odgaja ih uzvišeni Allah između straha i nade. Između poticaja i plašenja. Pa kada je opisao uzvišeni Allah ovdje, Azza wa Jalla, nevjernike i šta im pripada i kakva kazna, odmah nakon toga spominje šta? Vjernike. Šta im odnaga ne pripada? Pa je znači tu stvarno šta? Balans. Jer čovjek uvijek ide tim srednjim putem, između straha i nade. Pa kada strah se poveća, pričat ćemo mu o Allahove milosti. A kada vidimo da je on, je tako, sebi već zagarantovao uspjeh, onda mu pričamo o Allahove kazni. I na koju god čovjek stranu da ode, koja god da pretegne, bit će problem. Osim Allahu, dragi, ako bi pretegla blago, znači strana nade, neće smijetiti. Jer je Allahova milost iza njegove šta? Sržbe, ali ne smije. Znači to biti, pa da ode, čovjek je nakon toga uvijek se poziva na Allahovu milost. Da, ti čini dobra djela i poziva se na Allahovu milost, Allah te nagradi. A činiti grijehe i poziva se na Allahovu milost, to nije put koga je uzvišen i Allah koga traži u svojoj ruci. Pa je ovdje, znači, postavljen balans između jednog, jeli, između jednog i drugog. Pa je ovdje uzvišen Allah te nagradi spomenuo je nagradu koja pripada vjernicima. Obešir.
obešćenju ledina. Bišaret ili buša je radosna vijest koja se čovjeku donosi. I to je prva vijest koja ti dođe. Mi tome kažemo muštuk. Tako? Muštuk, rodilo se dijete, muštuk, izišao babo iz bolnice, muštuk, umro komšija. Ako imamo s problema komšijom, pa jel, sad ne se riješio. Dolazio je neko, jeste hađio, tako je. Ako je sa imanom, neće tako kazati. Međutim, ljudi su došli Ibnu Tejmi i kada je umro Ibnu Mahluf i kažu mu štuluk. A taj Ibnu Mahluf rekao, ubijte ga, kaže, njegova krv, kaže, meni na vrat. Jasno si mu odgovornost pred Allahom. Niko nije, samo ga ubijte. Kad su mu došli da ga obraduju, kaže, pa je osudio svoga učenika Ibnu Kajma. Iako je ovaj dozvolio njegovo ubijstvo, nije se radovao njegovoj smrti. Nego otišao je njegovoj porodici, kaže, ja sam ovo danas, kaže Ibnu Mahluf. Nećete, kaže, tražiti od mene ništa što je moje mogućnost, kaj da vam neće dati. Ali to je bio ko? Šehul Islam. Zato je Šehul Islam. Bešir, obraduj. Zato kažu islamski učenjaci, bez razilaženja. Kada bi čovjek rekao nekome, kome obraduje od vas, da je bilo to i to i to, ima od mene nagradu. I dođe jedan, obraduje, i drugi, i treći. Samo prvi dobija nagradu. Samo prvi dobija koji je šta. Jer on je obradovao. Ta radost je bila kada se to prvi put, jel te drugi put ta ista radost? Gotovo, ta radost završava. Čuo se to, lijepa radost, može čovjek uvijek radovati tome. Ali nije mu više to iznenađenje, lijepo, niti je iznenađenje uopće, jer to zna, to je za njega poznat podatak. I vijest. Za razliku kada bi rekao kome obavijesti. Pa dođe jedan i dvojica i trojica i četverica, svi bi dobili šta? Jesu ga svi obavijestili? Jesu. A jesu li ga u prvom slučaju svi obradovali? Samo prvi. Samo ga je prvi u tom slučaju, jel? Samo ga u tom slučaju prvi obradovao. I obraduj. Obraduj za gdje? I zato, braćo, najnesretniji čovjek. Ili ovako ćemo. Najsretniji čovjek na ovoj zemlji, znate ko je? Ko shvati prirodu dunjaluka. I zna šta je dunjaluk. On je najsretniji bić. A najnesretniji čovjek na ovoj zemlji je koji iz sebi uzme dunjaluk za džennet ili mjesto uživanja. On je postavio visoke ciljeve i ništa od tih ciljeva se više ostvariti neće. Jer to nije priroda dunjaluka. Ko shvati dunjaluk i njegovu prirodu, znači da je ovo mjesto čovjekovi nedaća i nevolja i njegovih iskušenja i ispita, a nije mjesto gdje ćeš šta. Nije mjesto gdje ćeš uživati, nećeš sigurno. Uživati ne možeš nikako. Ovdje nema uživanja apsolutnog. Uživanje je kratko prolazno. Jedeš, uživaš dok žvačeš. Dok si progutao, više nema uživanja. Kada čovjek ne bi znao šta je jeo, ne bi imao čulo okusa. I pojeo, zatvoreni očiju. Ti kad pitaš šta si pojeo? Šta sad pojeo? Ne može ostati ustanovo šta je pojeo. Znači, uživanje je ograničeno. Što god više jedeš, potrebe ti veće. Tromis. Što god više piješ, potrebe fiziološke veće. Tako. Što god čovjek više spava, ustaje drugačije. Gdje, u čemu god da pretiraš, uvijek to uživanje nosi sa svom nekakve. A ti da bi pojel jedan kolač koji je onaj lijep, onako jedu ga oči prije nego što ga u usta staviš. Neko je morao od sijanja pšenice do onoga šlaga gore da se polomi da to napravi. Kako uživanje? Ti se polomio da bi šta? Toga svega u džennetu nema. I zato se kaže obraduj. Obraduj da tamo ne ide. Ovdje, ne, ovdje, ko te želi ovdje obradovati, znaj da te vara. Pa dan, uživaš tri dana, patiš, danas lijepa vijest, nakon toga 10 vijesti, iza reda ne znaš koja je gora i teža, i sl. To je priroda. Pa ko shvati prirodu dunjavka, ovo me braću, ja ovo poredim ovako, kao žene. Ali ko ste ne među nama. Ko shvati prirodu žena, nikada neće sa ženom imati probleme. Prirodu žene kad shvatiš,
njenu, nešto nikad žena imati problem. Allah je nju stvorio tako, da je stvorio poput tebe, to bi sam problemi bili uvijek definitivno. Pa tako. Ili bi moralo glumiti, jedno bi moralo glumiti. Pa je prirodu žene kad shvatiš, koja je pogrdna kad bi bila pri muškarcu, a pri ženi ona je pohvalna. Allah to tako htio da to bude. Ta priroda ko žene, pohvalna je, tako? Šta je, na brzinu nešto, emocije proradi. Čekaj, stani, polako stani, stani, živi. Smila, sjedla, mir su, šta je bilo? Pa se vidi, pa se sve, i onda nakon dok se sve to slegne, primiri se, onda nakon dok se odluka razumom, a ne srcem. Mislimo na emocije, tako, iako je, razum je, prvenstveno je vezan za čovjeku srce. Neće imati problema ti. Ti od žene očekuješ da bude kod ti. Od djeteta očekuješ da bude poput tebe. Prevalio spola dunjaluka, iskusan u biznisu, sa ljudima. I neko ti ženu prevari i ti kaže, pa kako si to se mogla dozvoliti? Pa nije ona ti. E tako je pitanje dunjaluka. Koga shvati, neće imati problema sa njim. Koristi ga onoliko koliko ti Allah dozvoli, koliko ga koristiš. I uzeš ješ ti njega. Ako on tebe uzeš, je slobit će ti. Pa je ovdje došlo obešir ledine amenu i obraduj one koji vjeruju i koji dobra djela čine i obraduj one koji vjeruju. Obešir ledine amenu. Ovo nam ukazuje da će iskreno vjerovanje, ispravno vjerovanje rezultirati sa čime? Sa činjenjem dobrih djela. Ali je ponovljeno činjenje dobrih djela zato što imate skupinu ljudi koji smatraju da je dovoljno kazati la ilaha illallah. I ništa više nakon toga ne činiti. To je dovoljno onome koje na smrtnoj postani pa kaže la ilaha illallah ili izgovori šahadet la ilaha illallah i Allah mu dušu uzme. A ti da kažeš la ilaha illallah i nakon toga ni namaz, ni post, ni zekat, ni temelj islama, ni dobročinstvo, ništa nemaš od dobrih djela, koji vjeruju i koji dobra djela čine. Pa mora, znači, iskreno vjerovanje, ispravno vjerovanje rezultirati dobrim djelima, a obešir ledine amenu wa aminu salihat enne lahum džennet. Njima pripadaju dženneti. Nije džennet jedan, nego dženneti. Riječ džennet, tu nije od glagola dženne, što znači prikriti, sakriti, pokriti nešto. Pa zato su džini nazvani džini. Džini zato što su prikriveni od našeg šta? Vida, mi ne možemo vidjeti. I džanin se zove dijete u majčinoj utrobi zato što ga ne vidiš. I međnun je čovjek, ludak, kome je pamet prekrivena. I miđen je pancir. A pancir ti prekriva šta? Prsa. Pa je ta riječ, znači, došla šta? Felemma dženne alejhi lejlu ra'ake u keba. Je li tako? A kada je... Felemma dženne alejhi lejlu. A kada mu je noć tama prekrila. A, kome? Ibrahim. Znači, a džennet je nazvan džennet zato što ga mi ne vidimo. Ne vidiš. Ne možeš ga vidjeti, nego obaviješten se o njemu i moraš da vjeruješ u ga. Pa je zato nazvan, jel'i? Nazvan je džennetu. Džennet. Pripadaju im dženneti. Imam Tabarani je zabilježio svoja tri mođeva. Malom, srednjem i velikom mođu. Od Ibn Mesuda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada sam bio na Israu, odnosno bolje kazati na Mi'rađu, vidio sam Ibrahima alejhi selam. Pa mi je rekao, kaže, o Muhammede, kaže, poselami svoj umet. Šejh Albani je ovaj rivajet ocjenjuje dobri. Kaže, poselami svoj umet. I reci im, obraduj ih, kaže, džennetom. I reci im da je njegova džennetska zemlja, da je prijatna. I da je voda slatka. I da je zemlja Kijan. A Kijan je tvrda zemlja koja je nerodna.
da ne rađa. Dženecka zemlja šta? Osim ako je Allah dao nešto posebno da rodi u džennetu, poput onome pustinjaku što je tražio da sije u džennetu, to je drugo. Kaže o garsuha, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. A kaže sadnice za tu zemlju takvu kakva jeste, jeste da govoriš subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Znači možeš tamo ti očekivati, ti nego ovdje sadiš, ovdje pripremaš, šta ćeš tamo naći. Tako došlo od Isibnu Mesuda, radi Allah ta'ala. Anu. Džennatin teđri min tahtih l'anhar, ispod kojih rijeke teku. Naravno, kod nas je u Musafu prevodi ispod kojih će rijeke teći. Taj prevod nije precizan, nego treba prevesti ispod kojih rijeke teku, znači da je to već stvoreno, i da je džennet stvoren, i dokazi da je džennet stvoren su brojni, brojni, brojni. Do sabaha bi mogli nabrajati. I poslanik je ušao u džennet i vidio džennet, šta je u džennetu, i sve što se govori, znači u džennetu je došlo, znači ukazuje da je džennet stvoren. Tako isto džehennem. Pa, mu'tezilsko ubjeđenje da je džennet, da će to biti stvoreno, nije ispravno. To je pogrešno. Pa treba prevesti, znači ajet, kako? Ispod koje rijeke? Teku. Ispod koje rijeke teku, znači. Međutim, to ne znači, braće, da ćemo kazati ne koriste prevod od kuda oni pogrešu. Imate krajnost. Greška se svakome može desiti kod krsta. Nema čovjeka, braćo, koji govori, koji priča, koji piše, a da mu se ne može greška, takav se nije rodio nakon Muhammeda Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Kad se u pitanju vjera. Svakome se može greška potresiti. To ne znači, znači treba odbaciti. Treba popraviti ono i ukazati na ono što je greška. Pa i jedna, i dvije, i tri, deset, nije bitno koliko je. Ukaže se na grešku, a ono što je dobro, znači, jeli, uzme se, iako je Besim Korkut, rahimahullahu ta'ala, u mnogim slučajima preveo ajete na... Fascinirao je one koji čitaju svojim prevodima. Tako da je neispravno, znači, odbaciti. Kompletan trud i hajr Bože sačuvaj, ali ono što nije ispravno, što ne odgovara, znači ispravno značenje, da to treba ukazati na najljepši način. Kaže se ovdje, ispod kojih rijeke teku. Rijeke teku. Ko teče? Voda, rijeka je sa koritom, sa kompletom, to je sve rijeka. Ali teče ko? Voda. Ona je ta koja teče. Ali ovdje rečeno teku rijeke, sve ko. I ti kada gledaš od te ljepote, ti imaš osjećaj da to sve, ako sa koritom, sve šta kreće se. A u stvari ide samo voda. Jer tako bi mi kazali voda. Međutim, zbog ljepote došlo je izraz da teku, sve što je, znači, i obala, i sve što ide da to tako sve da se kreće, a to je samo zbog ljepote koju ti, znači, koju ti vidiš. Min kablu. I prije toga, kaže, mi smo to, i prije toga smo bili, ovomno je prije toga bilo davano, bilo smo time uskrbeni. Islamski učenjaci kažu, prije toga, misle, to nam je bilo na dunjaluku obećano. To je jedno tumačenje. I što znači prije toga? Kada budu opskrbljeni nečim, kažu, i prije toga smo bili time opskrbljeni. Čime si bilo? Kažu, bili smo opskrbljeni, u smislu, bilo nam je to obećano, smo bili na dunjaluku, prije nego ulazka u džennet, to nam je bilo šta? Obećano. Drugi učenjaci kažu ne. Time se htjelo kazati, prije smo bili opskrbljeni, na dunjaluku smo dobivali ste takve plodove. Boja. Ista boja i to smo dobili na dunjaluku. Imamo mišljenje da se kaže, prije toga misle se u džennetu. Jer u džennetu će čovjek biti opskrbljen, pa opskrbljen, pa opskrbljen, pa opskrbljen, stalno opskrbljen. Pa kad god dobiju tu opskrbu, kazat će i prije toga smo dobili šta? Gdje? U džennetu, na istom mjestu dobili smo, znači to. Ali kada jedu tu opskrbu i te plodove, oni se razlikuju šta? Njihov okus se razlikuje, a nije isti, znači kao okus šta? Onoga što su jeli prije toga, jer džennetske blagodarce stalno, znači, stalno se povećavaju, pa je izgled, znači, jedan, a razlikuje se njihov okus.
a davat, a da, a samo slični im bivaju davat. Znači, ovo je samo slični. Neki učenjaci kažu po boji. Dok Ibn Abbas kaže u džennetu nema ništa što liči dunjalu, osim i mira. Samo se imena isto. Naziv. A ostalo, a, sve se razlikuje. Boje. Može, znači, rijeka, građevina, ovo, ono, sve što je u džennetu imamo nazive, ali to ne liči onome što je šta. Jer ne može čovjek upasti tako na razum ono što uzviše na vlaku primio u džennetu. Jer je pripremio, znači ono što uho nije vidjelo, ni oko nije vidjelo, ni uho čulo, ne može pasti na razum čovjeka. Olehum fiha ezvađum mutahara. I njemu ima pripadaju čiste žene. Njima pripadaju čiste žene. Mutahare nije rečeno tahire. I tahire su čiste, a mutahare su čišće od, čiste očišćene. Pa su neki učenjaci kazali, a kako prenosi Abdurrezak od Ceurija, od Ibn Džiha, od Mujahida, od Džebra, rahimahullahu ta'ala, da je rekao, nemaju ciklusa, nema ni hajza, nema ni fasa, nema pljuvanja, nemaju izlučivanja sperme, nemaju znoja, nemaju ovoga, nema ništa. Čista, čista. Čovjek ode na dunjalu, ima ženu, sve te probleme ima, tako, i nakon toga zalijepi se, zalijepi, ne bi ga ničim dolijepiti. Zaboravi i majku, i vratuje i sa sestrama, i sa tetkama, i sa majkom, i sve zbog žene. A možda nije upravo, možda jeste upravo, a možda i nije. A često ne biva upravo ta njegov žena. Jer ga odvaja od njegove porodice, međutim, gotovo. Tako. Šta misliš onda ta u dženetu koja je posebno pripremljena? Nema ništa od ti neprijatnosti. Koje se tiču, je li tako, dunjalučke hurije. Došlo je u hadisu, kada imamo Muslima, da bude sedao Hudrija, da je u opisu zadnjih čovjeka koji će ući u džennet. Duži hadis, između ostalog, pa će ući u džennet, pa kad uđe, ući će mu dvije te džennetske hurije koje su mu obećane. Pa kad je vidi, kazat će hvala Allahu koji mi je dao ono što nije dao mu prvima i posljednima. Ovo što sam ja dobio, da me vidi Ebu Bekr i Omer i drugi. Kazali mi, gospodar naš, kakav je put i način da mi to dobije. A on ima najniži stepen u džennetu. Došlo je u drugom hadisu, koga bližima Buhari, od Enesa ibn Malika, da je poslanik, sal sam rekao, kaže, kada bi jedna od džennetskih žena pojavila se na dunjalu, obasjala bi prostor između istoka i zapada. I ispunila bi taj prostor svojim mirisom. Kad bi se pojavila, znači, ugasila bi sve druge mirise, znači, što postoje, samo bi njen miris ispunio, znači, cijeli dunjaluk, a kaže da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, a kaže, šal na njenoj glavi je vredniji u dunjaluku, kaj se ga što je vredniji. Samo šal koji ima na glavi. Znači, sve što vidite. I tornjevi, ili tako je. Zaboravit ćeš Avazov tore. Zaboravit ćeš sve što vidiš od ljepota, dunjalučki, metropola, evropski, samo njen šal na glavi, vredio se ga. Pa su one stvorene danas. Pazite. Nemojte misliti da će Urika biti, ne, ona je tebi već stvorena, pripremljena je tebi. Što je dokaz? Dokaz je hadis koga bliži imam Ibn Mađa, bliži imam Tirmizi. Da je sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da kada god žena dunjalučka uznemiri svoga muža, da hurika kaže Allah te ubio, što ga uznemiravaš, kaže on je kod tebe. Innehu dahilun alejki, kaže on je kod tebe samo, e tu je došao u posjetu, u prolazu. Kaže, i samo kaže čekamo kad se kaže nam vratiti. Kaže Allah te ubio, što ga uznemiravaš. Pa je ona stvorena, ali tako, i već to govori, i već te čeka. Raduje se,
susret s tobom. Pa su to blagodati. Dobro, u burikama, jel, ovaj, hadisu došlo brojni o tome. Uglavnom, ovaj, to će biti tamo, a ovdje imaš to što imaš. Dobro. Džennetske blagodati od njihove odlika je to što neće nikada prestati. Znači, trajali su. I uvijek se povećavaju. Uvijek. Iz dana u dan. Dunjaluč, ti, ne znam, neko donese uzastopno da jedeš, najljepše voće, najljepšu hranu, ne znam. Teletina ispod sanča. Doručak, teletina ispod sanča. Ručak, večer, doručak, ručak, večer. Ko molim te, daj mi komade neba i marmalade. Dosadilo više, ali tako? Jer uvijek isto, isto i do sad u dženetu nije, u dženetu se to sve razlikuje. Pa se blagodat, znači dženetski je uvijek, uvijek se znači povećavaju. Iz toga je uzvišen Allah, tabarak ta'ala, braću, kada je stvorio nama ovdje ono što nam je stvorio od blagodati, stvorio nam je to da bismo mi mogli naravno, proći kroz ovaj dunjaluk. I druga stvar, da bi njime zagolicao naš, ako mogu ja tako kazati svojim riječima, našu tu znatiženju za džennetom i maštu i volju da, da zadobijemo i da zaslužimo taj džennet. Pa ti ovdje uzvišeni Allah sve što je ovdje stvorio, od lijepih stvari, od imetka, od lijepih građevina, od rijeka, planina, zlata, ukrasa, isto ti je to stvorio gdje? U. I ovdje ti je dao samo kao uzorak. Uzorak mali koji uopće ne liči čemu. Nije kao original, nego da ti na osnovu njega možeš shodno svojim svojom razumu možeš da razmišljaš samo šta bi to tebe moglo čekati u dženetu. Tebi neko kad bi donio ovako ploču mramora jednog lijepog i kaže ovo je uzorak. 5x5 i gledaš. On kaže lijep. I onda te uvede u prostoriju gdje je sve obloženo mramorom. Ili zgradom. Ej, kaže, sad to je to. On ti je pokazao uzorak, iz uzorka ne može. Ovo je poređenje dunjaluško. Kako onda poređenje dunjaluka? Pa sve što je uzvišen je Allah dao ti je ovdje, jer da ti nije stvorio potrebu za ženama i obećava ti ženu na ahiretu. Ništa. Ti ne bi mogao shvatiti šta to znači, je li tako? Međutim, hrana, lijepa hrana. Ovdje imaš hranu, tamo imaš hranu. Ovdje imaš vodu, tamo imaš vodu. Ovdje imaš vino, tamo imaš vino. Ovdje imaš med, tamo imaš med. Ovdje imaš žene, tamo imaš žene. Ovdje imaš odjeću, tamo imaš odjeću. Ovdje imaš drveće, tamo imaš drveće. Ovdje imaš sve što ima, ovdje ima, tamo ima imena. A ovdje si dobio samo uzorak, a da možeš samo zamisliti šta te čeka tamo da stvoriti razloženo vječno džene. Pa, radostan je čovjek koji koji usmjeri i svoja razmišljanja i osnovni cilj bude džennet, a ovaj dunjaluk znači bude sredstvo do tog dženneta, jer susret sa Allahom je puno bliži nego što čovjek misli. I koliko nas ovdje sjedi i koliko će nas jaci ovdje klanjati večeras, a već mu je neko kefine sašio. Sašiveni kefini čekaju, samo ne zna da je s njemu šiven i da njega čekaju. Pa je razuman čovjek koji veže svoje srce za ahiret i za ono što uzvišeni na Allah pripremio svojim dobrim robovima. Ovdje smo završili 25. ajet. Allahu, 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 Allahu.